tragu obavljene obdukcije tela Slobodana Miloševića. Pokušavaju da me otruju lekom za lepru, tvrdio Milošević dan pred smrt u pismu ruskom rukovodstvu koje je pokazao advokat Omanović. Karlo Del Ponte ne osjeća krivicu zbog smrti Miloševića i tvrdi da je u pritvoru imao svu potrebnu negu. Tužilaštvo čeka da u tribunal stignu Mladić i Karadžić. Srbija obeležava 3 godine od ubistva premijera Zorana Đinđića. Čistka u policiji, Jočić najavio penzionisanje više visokih funkcionera MUP-a. Da li će pesma biti uvod u razlaz? Zbog glasanja crnogorskog žirija i burnog reagovanja publike u centru Sava, učešće na Eurosongu pod znakom pitanja. Dobro večer, ja sam Zvezdana Jovanović, vi gledate Telefon BK televizije. Nedelja 12. mart 2006. Dan posle informacije o smrti Slobodana Miloševića i 3 godine od ubistva Zorana Đinđića. U Beogradu komemoracije, a u Hagu obdukcija i obraćanje Karlo Del Ponte. Iz Rusije se očekuje odluka Miloševićeve porodice o mestu sahrane. Stav države Srbije još se ne zna, kao ni odgovor na pitanje da li će bivši predsjednik Republike biti sahranjen uz počasti kojemu po zakonu pripadaju. Pre 3 godine Srbija je ostala bez premijera Zorana Đinđića. Predsjednik vlade ubijen je u dvorištu zgrade u Nemanjeno 11. Suđenje prvooptuženima za ubistvo Milorada Ulemeka u Legiji i Zvezdanu Jovanoviću traje skoro 25 mjeseci. I danas, kao i posljednje 3 godine, 12. marta na Novom groblju, veliki broj građana odao je poštu ubijenom premijeru. Članovi porodice Zorana Đinđića, supruga Ružica sa decom, majka Mila i sestra Gordana, prve su rano jutros položile vence. Ružica Đinđić rekla je da veruje u pozitivnu budućnost Srbije i da je uverena da će njegove ideje o evropskoj i demokratskoj Srbiji nadživeti sve nas. To je ono na što je Zoran mislio kada je govorio o budućnosti, istakla je supruga ubijenog srpskog premijera. Ružica Đinđić se usprotivila korišćenju suđenja optuženima za ubistvo njenog supruga u političke svrhe, o kome se ona neće javno izjašnjavati dok suđenje ne bude završeno. Predsjednik Srbije Boris Tadić, funkcioneri DS-a, članovi kabineta Zorana Đinđića, mnogobrojni prijatelji i građani odali su poštu paljenjem sveća i polaganjem cveća na njegov grob u aleji zaslužnih građana. I Čedomir Jovanović u pratnji nekoliko desetina građana položio je cveće na mesto gdje je Đinđić ubijen i obišao njegov grob. Bivši premijer Srbije Zoran Živković i članovi njegovog kabineta položili su venac na spomen ploču na zgradi vlade Srbije. Predsjednik vlade Srbije Vojislav Koštunica položio je venac na spomen ploču i mesto gdje je pre 3 godine ubijen tadašnji premijer. Polaganju venca prisustvovali su i članovi njegovog kabineta. Na vencu piše doktoru Zoranu Đinđiću vlada Srbije. U centru Sava održana je memorijalna akademija posvećena pokojnom premijeru Srbije Zoranu Đinđiću. Na skupu nije bilo političkih govora, izveden je dramski program u kojem su citirane najvažnije životne i političke poruke Zorana Đinđića. Memorijalnoj akademiji prisustvovala je udovica bivšeg premijera Ružice Đinđić kao i predsjednik Srbije Boris Tadić, šef diplomatije Vuk Drašković, potpredsjednik vlade Srbije Miroljub Labus i brojni politički saradnici i poštovaoci Zorana Đinđića. Gdje je Srbija 3 godine posle ubistva Đinđića? Da li je i kako odlazak predsjednika vlade promenio tok istorije? Za BK govore najbliži saradnici i politički partneri Zorana Đinđića. Kada u Srbiji danas 3 godine posle njegove smrti, film o njemu, slika o njemu deluje mnogo životnije nego što su svi aktualni političari zajedno. Ja svakako mislim da je Srbija politički poražena 12. marta 2003. Bilo bi pogrešno praviti tu neku razliku između Zorana Đinđića kao političara, kao ekonomiste, kao filozofa, kao humaniste. Prosto mislim da je ta slika jedino kompletna ukoliko se on posmatra kao političar, kao javna ličnost koja je imala tako puno talenta i tako puno energije za svaki segment našeg vrlo komplikovanog društvenog života. Bio sam drug sa Zoranom Đinđićem 15 godina. Do skora sam bio i veliki prijatelj Demokratske stranke.
12. marta 2003. izgubio sam prijatelja i od tog dana otkrivanje istine o njegovom ubistvu je moja obaveza. U prethodne 3 godine to jedino i radim. Otkrivam, raskrinkavam i optužujem zločinačko udruženje koje se ubistvom Zorana Đinđića dočepalo vlasti. Srbija se dramatično i ubrzano vraća u svesti, u razmišljanju, u postupcima ka onoj nesreći koja ju je pritisla u poslednjoj deceniji prošlog veka. Sada na čelu vlade bolje razumem teškoće sa kojima je jedna vlada suočena. Kada sve to prođete, dobijete potpunu sliku i drugačije gledate na posao svojih prethodnika. Jesmo li se razumeli? Nedelja, 12. mart 2006. Obdukcija tela bivšeg jugoslovenskog predsjednika Slobodana Miloševića počela je danas u 13 sati u Hagu. Rezultati toksikoloških analiza očekuju se sutra, a moguće je da već večeras budu saopšteni preliminarni rezultati. Obdukciju tela bivšeg srpskog i jugoslovenskog predsjednika obavljaju holandski patolozi u prisustvu srpskih stručnjaka. Za to vreme Miloševićev pravni savjetnik Zdenko Tomanović novinarima je u Hagu pokazao Miloševićevo rukom pisano pismo šefu ruske diplomatije Sergeju Lavrovu, u kome od njega traži pomoć tvrdeći da neko u pritvoru Haškog tribunala pokušava da ga otruje. Smatram da je uporno nastojanje da mi se uskrati lečenje u Rusiji posljedica motivisana strahom da bi pažljivom stručnom analizom bili otkriveni aktivni pokušaji narušavanja mog zdravlja za sve ovo vreme koji se ne bi mogli sakriti od ruskih stručnjaka. Iz dokumenta koji su mi dostavljeni 7. marta vidi se da su 12. januara u mojoj krvi pronašli izuzetno jak lek koji se, kako sami kažu, koristi za lečenje lepre i tuberkuloze. Pismo je u petak 10. marta predato ambasadi Rusije u Hagu, a Milošević je pronađen mrtav u svojoj ćeliji u subotu 11. marta ujutru. Zdenko Tomanović ranije je izjavio da se porodica protivi autopsiji u Hagu i da insistira da bude obavljena u Moskvi. Kada sam porodici gospodina Miloševića saopštio da je moj zahtev odbijen, zamolio su me da isti zahtev uputim više instanci tribunala, kako bi se sprečilo da autopsija bude izvedena. Posebno su podvukli da bi to bilo skrnavljenje. Oni su posebno naglasili da imaju pravo da spreče autopsiju. A predsjednik Nacionalnog saveta za saradnju sa Hagom Rasim Ljajić sastao se sa predsjednikom suda Faustom Pokarom i glavnim tužiocem Karlom Del Ponte, kao i Miloševićevim pravnim zastupnikom Zdenkom Tomanovićem. Ljajić je tražio informacije o lečenju Miloševića, toku i načinu istrage. Strane holandske vlasti vrše svoju istragu, s druge strane predsjednik Pokar je naredio i internu istragu koja se vrši, za koju je zadužen potpredsjednik suda. Složili smo se da je transparentnost i brzina u cijelom slučaju od ogromne važnosti, iz prostog razloga što i u interesu je tribunala i u interesu vlasti Srbije i Crne Gore da se spreči svaka vrsta političke i medijske manipulacije, a to se može učiniti jedino ukoliko se blagovremeno objave rezultati istrage jedne i druge koja se vrši. Odmah nakon autopsije moguće je da posmrtni ostaci Slobodana Miloševića budu predati porodici. Glavni tužilac Haškog tribunala Karlo Del Ponte tvrdi da je Milošević u Hagu imao svu potrebnu negu. Ona je razočarana što suđenje Miloševiću neće biti okončano posle 4 godine intenzivnih aktivnosti i što žrtve zločina za koje je optužen neće dočekati presudu. Del Ponte je naglasila da sada više nego ikada očekuje od Srbije da izruči Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Izlaganju Karla Del Ponte prethodilo je obraćanje predsjednika Haškog suda Fausta Pokara. Fokar je rekao da je naredio punu istragu koju će voditi australijski sudija Kevin Parker, kao i u slučaju samoubistva Milana Babića. Parkeru pomaže 7 članova istražnog tima. Holandski forenzički tim i patolozi pregledali su juče i Miloševića i njegovu ćeliju. Kako mrtvozornik nije uspio da utvrdi uzrok smrti, danas će biti obavljena autopsija, rekao je Fokar. Karla Del Ponte rekla je da je razočarana što žrtve zločina za koje Milošević optužen neće dočekati pravdu i presudu.
Ona je istovremeno najavila da će uskoro početi suđenja bosanskim Srbima optuženim za genocid u Srebrenici i vojno-političkim liderima Srbije i Savezne Republike Jugoslavije optuženima za zločine na Kosovu. Upitana da li se osjeća odgovorno zbog činjenice da je Miloševiću odbijen zahtev da bude pušten na lečenje u Moskvu, glavni tužilac Haškog tribunala odgovorila je negativno. Ne znam zašto bih se osjećala odgovornom. Odluka je doneta, sudsko veće je donelo odluku i ono je odlučilo ispravno da Milošević ovde u Hagu ima svu potrebnu medicinsku negu. Da ne pominjemo i to što su ga posjećivali lekari specijalisti, pregledali ga i tako dalje. Dakle, sudsko veće je donelo tu odluku i u toj odluci reklo da on može da dobije svu potrebnu medicinsku negu u Hagu, tako da nije bilo potrebno da ide u Rusiju. Novinari su Karlu Del Ponte pitali i da li je bilo potrebno da suđenje traje godinama, umjesto da bude izabrana varijanta u kojoj bi presuda bila doneta posle najduže godinu dana. Ona je odgovorila da je to bilo neophodno, navodeći da su zločini za koje Milošević bio optužen počinjeni u periodu od 10 godina. Ako bi nam na umu bila samo potreba da se donese presuda, mogli smo reći, hajde da ga optužimo samo za jedan zločin. Moje uverenje je da nije važna samo presuda, već utvrđivanje istine i da žrtve imaju pravo da saznaju šta se zaista desilo, istakla je Karla Del Ponte. Ne bih ništa menjala ni u budućim suđenjima, jer smatram da smo Miloševićev slučaj vodili na ispravan način. Karla Del Ponte rekla je da sada više nego ikada očekuje od Srbije da izruči Ratka Mladića i Radovana Karadžića i da je Miloševićeva smrt učinila još važnijim da oni budu privedeni pravdi. Još jutro sam dobila uveravanja da će saradnja sa Hagom biti nastavljena i da će biti nastavljena potraga za haškim beguncima. Ja se čak i nadam da će se dogoditi suprotan efekat i da će sada Karadžić i Mladić biti još brže dovedeni u Hag, vrlo uskoro. Na pitanje da li može da isključi mogućnost da je Milošević počinio samoubistvo, Del Ponte je odgovorila da takva mogućnost postoji, ali da su to glasine i da treba sačekati i rezultate obdukcije. Ni funkcioneri SPS-a ni Miloševićeva porodica još ne znaju gde će biti sahranjen bivši srpski jugoslovenski predsjednik. Po tom pitanju čini se nisu saglasni ni članovi njegove najuže porodice. Supruga Mirjana Marković insistira da joj muž bude sahranjen tamo gde su ona i sin Marko u Rusiji. Ćerka Marija se navodno tome protivi i Crne Gore poručuje da njen otac nije Rus i da bi trebalo da bude sahranjen u Lijevoj rijeci u Crnoj Gori. Porodica još nije odlučila gde će biti sahranjen Slobodan Milošević, izjavio je njegov brat Borislav. On je agenciji Beta rekao da se o tome dogovaraju članovi najuže porodice, ali i dodao da on smatra da bi Slobodan Milošević trebalo da bude sahranjen u svojoj zemlji. Udovica pokojnog Slobodana Mirjana Marković smatra međutim da bi njen suprug trebalo da bude sahranjen tamo gde su ona i sin Marko, u Rusiji. Stav ćerke Slobodana Miloševića Marije po pitanju mesta sahrane daleko je veća nepoznanica. Agencija Beta javila je da se Marija ni u kom slučaju ne slaže da njen otac bude sahranjen u Moskvi, već da će insistirati da bude sahranjen u Crnoj Gori. Ona je navodno rekla da neće otići na sahranu ukoliko bude u Moskvi. A na pitanje da li je o tome razgovarala sa članovima uže porodice, Marija je Beti odgovorila da jeste, ali da se nisu saglasili. Ona je rekla da njen otac nije Rus i da je on tamo hteo da ide živ, da ga pregledaju i da se leči. Moj otac mora da bude sahranjen u Lijevoj rijeci u Crnoj Gori, rekla je Marija Milošević. Agencija Tanjug, pozivajući se na izjavu osobe koja je u kontaktu sa Marijom, javlja međutim da je Miloševićeva ćerka saglasna da njen otac bude sahranjen u Moskvi. Članovi Miloševićeve Socijalističke partije Srbije zatražili su ranije da njihov lider bude sahranjen u Aleji Velikana na Novom groblju u Beogradu. Mi smo ubeđeni da je Slobodan Milošević kao rani predsjednik Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije da pripada mu mesto u Aleji Velikana da bude sahranjen i mislimo da oko toga je apsolutna saglasnost građana, ali naravno nadležni organi trebaju oko toga da nas obaveste kako bi mi obavestili porodicu. I drugo pitanje je da također daju garanciju nadležni državni organi da porodica može normalno da prisustvuje ne samo sahrani, već po starom dobrom srpskom običaju i svim budućim obilascima grobnog mesta. Kako BK nezvanično saznaje, Mirjana Marković i Marko Milošević ne nameravaju da dolaze u Srbiju čak ni u slučaju abolicije, već isključivo ukoliko se odustane od krivičnih postupaka koji se u našoj zemlji vode protiv njih.
Siniša Vučinić, kontroverzna politička figura iz perioda Miloševićeve vladavine, tvrdi da je telefonom razgovarao sa Mirjanom Marković, koja mu je potvrdila da će Slobodan Milošević, njen muž, biti sahranjen u Moskvi. Vučinić navodi da mu je Mirjana Marković poručila da ona i njen sin neće ni od koga tražiti aboliciju da bi došli u Srbiju. Socijalistička partija Srbije, JUL i Srpska radikalna stranka ponavljaju da je izvršilac ubistva Slobodana Miloševića Haški tribunal, a da krivicu deli i vlast u Srbiji. Predsjednik glavnog odbora SPS-a Ivica Dačić na komemorativnoj sednici ponovio je tvrdnju da je Slobodan Milošević ubijen odlukom Haškog tribunala, da mu se ne dozvoli lečenje u Moskvi i da će kad tad odgovarati oni koji su ga izručili tom sudu. Dačić je istakao da se Milošević u najteže vreme nalazio na čelu države i da je uprkos tome uspeo da sačuva jedinstvenu zajednicu. Pristalice SPS-a dolaze u sedište glavnog odbora u Beogradu da se upišu u knjigu žalosti. Posle konsultacije sa porodicom bivšeg predsjednika biće objavljeni mesto i datum sahrane, a glavni odbor zatražio od vlade Srbije da stvori sve uslove kako bi se ona obavila u Beogradu i kako bi članovi porodice mogli da prisustvuju. Tražimo od države Srbije da se dostojanstveno ponaša prema čoveku koji je bio nekadašnji predsjednik Republike Srbije, predsjednik Savezne Republike Jugoslavije, i tražimo od ljudi koji danas sede na njegovom mestu da imaju to u vidu i da omoguće i njegovoj porodici i onima koji vole Slobodana Miloševića i koji ga poštuju da se na dostojanstven način oproste od njega ovde u Beogradu. Glavni odbor SPS-a objašnjava da će njihova politika u budućnosti još više biti zasnovana na tekovinama Slobodana Miloševića. Glavni odbor ističe da je u ovom trenutku neozbiljno razmišljati o nasledniku Slobodana Miloševića na mestu predsjednika stranke. Jugoslovenska levica pozvala je aktualnu vlast da abolira članove porodice Milošević, proglasi dan žalosti i omogući da bivši predsjednik bude sahranjen u Beogradu. Srpska radikalna stranka također smatra da Slobodana Miloševića treba sahraniti u glavnom gradu Srbije, ali i da je Moskva alternativno rešenje. Postoji jedan način da Boris Tadić bar malo spere ljagu sa Srbije, da omogući da Slobodan Milošević bude sahranjen u Beogradu. Aktom milosti. Optužnica protiv Mire Marković je tako minorna i besmislena da postoji samo još u glavama DOS-a. Zamenik Srpske radikalne stranke Tomislav Nikolić optužio vlast za smrt Slobodana Miloševića, kao i za loše tretiranje svojih građana u Hagu. Nikolić je postavio pitanje na koji će način Vojislav Koštunica i Boris Tadić nastaviti saradnju sa Haškim tribunalom i da li će ostati pri stavu da će izručiti svakoga za kim se pokrene optužnica. Posle smrti Slobodana Miloševića ili brutalnog ubistva, kako tvrde, radikali su zabrinuti i za život lidera svoje stranke, Vojislava Šešelja. Srpska radikalna stranka izvršit će veliki pritisak na vlast da svojim građanima u Hagu omogući adekvatnu odbranu, rekao Nikolić i dodao da je Miloševićeva smrt opomena svima koji su na haškim poternicama da tamo ni odbrane, ni suđenja, ni pravičnosti nema. I pored zahteva radikala i socijalista, predsjednik Srbije Boris Tadić neće abolirati članove najuže porodice preminulog Miloševića, saznaje agencije Beta u dobro obaveštenim krugovima. U kabinetu predsjednika Republike rečeno nam je da nije stigao nikakav zvanični zahtev za aboliciju. A kakve su pravne implikacije između ostalog i pred Međunarodnim sudom pravde? Pravni stručnjak tima Srbije i Crne Gore za procesne i pitanja nadležnosti koji pred Međunarodnim sudom pravde brani našu zemlju po tužbi Bosne i Hercegovine za genocid, izjavio je da je posle smrti Slobodana Miloševića bosanska tužba dodatno obezvređena. Miloševićeva smrt dovodi Bosnu i Hercegovinu u još teži položaj, jer da je Haški tribunal utvrdio njegovu krivicu, onda bi Međunarodni sud pravde eventualno mogao da se osloni na tu odluku. Tužiocu je ovako izmakao mogući oslonac, rekao je Varadi. Sastanak pregovaračkog tima za političke razgovore o budućem statusu Kosova i Metohije bit će održan sutra u vladi Srbije. Sastanak, nastavak pregovora zakazan je za 17. mart u Beču, a pregovarači bi trebalo da razmatraju pitanja novih nadležnosti i finansiranja opština.
Srpski ministar unutrašnjih poslova Dragan Jočić najavio je da će policija narednih meseci ostati bez većine rukovodećeg kadra, koji će biti penzionisan. Beogradska policija u naredna tri meseca ostaće bez načelnika generala Milorada Simića i njegovih prvih saradnika. A u penziju idu i neki policajci koji su bili na funkciji dok je ministar bio Dušan Mihajlović. Jočić je naveo da će biti penzionisan i nekadašnji šef UPOK-a Boro Banjac i bivši načelnik uprave kriminalističke policije Mile Novaković. Vesti iz sveta, najmanje 10 ljudi je poginulo, 23 ranjeno u eksploziji koje su se jutros desile u Bagdadu. U eksploziji bombe u južnim delovima Bagdada poginulo je 6, ranjeno 14 ljudi. Predstavnici policije saopštili su da su u napadu ubijena 3 policajca, dok su ostale žrtve prolaznici. Zvaničnik policije saopštio je da je član partije Patriotske unije Kurdistana ubijen kada je pucano na njegovo vozilo, a tada su ubijene još 2 osobe. U centralnim delovima Bagdada poginula su 2, a ranjena 4 iračka vojnika. 5 vojnika ranjeno je u eksploziji bombe na jednom trgu u istočnim delovima grada. 2 osobe su poginule, a 4 su ranjene kada je minobacačkom raketom pogođena prodavnica u centru Bagdada. I u Afganistanu se nastavljaju krvavi napadi. 4 osobe su poginule, a 5 je ranjeno u Kabulu u samoubilačkom bombaškom napadu na konvoj političara u kojem je bio i bivši afganistanski predsjednik, koji je u napadu zadobio opekotine lica i ruku. On je za napad optužio pakistansku obaveštajnu službu, koja je, kako kaže, pokušala da ga ubije. Policija je saopštila da su u napadu poginula 2 napadača i 2 prolaznika. Nekoliko časova posle napada, bivši afganistanski predsjednik je na konferenciji za novinare izjavio da Afganistan raspolaže informacijama da je 6 ljudi ušlo u zemlju da bi ga ubili, ne navodeći konkretne dokaze ili druge detalje. Islamabad je odmah odbacio te optužbe kao neosnovane. Nekoliko dana posle posljednjih sastanka Međunarodne agencije za atomsku energiju, Iran nastavlja diplomatsku borbu za dobijanje prava za razvoj nuklearne energije. U Teheranu se održava dvodnevna konferencija o energiji i zaštiti u zemljama Azije, čiji je cilj zbližavanje zemalja tog regiona. Iako se posle prošlog nedeljnog sastanka u Beču, kada je većina zapadnih zemalja osudila Iran zbog razvijanja nuklearne energije, učinilo da su pregovori došli do samog kraja, Iran je pokrenuo svoju novu diplomatsku akciju. Suočeni s apsolutnim nepristajanjem zapada, okreću se zemljama istoka. Iako zvaničnici Irana tvrde da svoj položaj glavnog snabdevača naftom i prirodnim gasom zemljama Dalekog istoka nikad neće koristiti kao diplomatsko oružje, u proteklih 10 dana Iran je potpisao nove ugovore sa Kinom i Indijom. Upravo u cilju ekonomskog zbližavanja i stvaranja zajedničkog bloka azijskih zemalja, u Teheranu je otvorena dvodnevna konferencija Azijska vizija bezbednosti energije. Konferenciju na kojoj učestvuje 9 zemalja otvorio je ministar inostranih poslova Irana, Čehre Motaki. U razgovoru sa novinarima on je rekao da se Iran nikad neće povući iz borbe za dobijanje nuklearne energije, ali je istakao da to žele da postignu na legalan način, dobijanjem dozvola međunarodnih organizacija. Tek kada vidimo da su razgovori došli od ćostopaka, promenit ćemo svoju politiku prema zapadu, zaključujemo tako. Inače, posle neuspelih pregovora u Beču, Iran se danas povukao iz već gotovo potpisanog sporazuma o obogaćivanju uranijuma u Rusiji. Iz Teherana za BK televiziju, Dejan Vučenović. Reklame pa se vraćamo vestima dana. Ostanite uz Telefakt. Skandal na izboru za predsjednika Srbije i Crne Gore za pesmu Eurovizije, koji možda označava i simbolički početak kraja državne zajednice. I ove godine, zahvaljujući glasovima iz Crne Gore, pobedila je podgorička grupa No Name, a najveći broj glasova publike osvojila je grupa Flamingosi. Publika u centru Sava, nezadovoljna načinom glasanja članova žirije iz Crne Gore, zviždala je No Name i nije im dozvolila da izvedu pobedničku pesmu. Danas je održana i vanredna sednica Upravnog odbora Udruženja javnih televizija Srbije i Crne Gore, ali ona bila zatvorena za javnost. Nezvanično saznajemo da je utvrđeno da je tokom glasanja bilo nepravilnosti, ali će konačna odluka biti doneta na sednici u utorak, kada se očekuje prisustvo predstavnika Crne Gore, koji danas nisu došli na sednicu, ali su bili u emisiji televizije Crna Gora. Uručenje nagrade grupi No Name uručuje Aleksandar Abramović, direktor televizije Beograd.
Sinoćni izbor za predstavnika Srbije i Crne Gore na Eurosongu završio se tako da se na kraju nije znalo ko ide u Atinu. Publika je zvižducima oterala grupu New Name Sabine kada je trebalo da otpevaju pobedničku pesmu, a burnim aplauzom pozdravila Flamingosa i Luisa koji su zatvorili Evropesmu Evropjesmu. Međutim, iako to još zvanično nije potvrđeno, na crnogorskoj televiziji su članove grupe No Name predstavili kao pobednike. Dobra atmosfera, dobro raspoloženje, nema razloga da ne bude tako, jer i ove godine predstavnik iz Crne Gore predstavit će Srbiju i Crnu Goru na izboru za pjesmu Eurovizije i ponovo će to biti No Name. Ekipa Beta televizije je danas pokušala da dođe do članova organizacionog odbora festivala i predstavnika žirija iz Srbije, ali to je bilo nemoguće. Članovi žirija iz Crne Gore oglasili su se na njihovoj televiziji. Nažalost, u publici je postala neka vrsta negativne tenzije, tako da u principu negdje nije bilo prijatno biti na sceni, ali bodovi su dati. Bodovanje je završeno, svi smo se trudili da maksimalno objektivno ocjenimo takmičare, tako da šta je tu, realnost je da je grupa No Name pobjedila. Crnogorski kompozitor Aleksandar Radunović Popaj ocenio je da je ceo festival politički obojen i da su se i crnogorski i srpski članovi žirija prilikom glasanja borili da pobedi njihov predstavnik. Srpski ministar kulture Dragan Kojadinović naglašava da su ova dešavanja posljedica toga što mi već 15 godina gledamo samo u svoje dvorište i u svoje interese. On smatra da je ovo više od politike, da se svodi na ljudske slabosti kojima ne možemo da odolimo i zbog toga ćemo sa mnogim kvalitetima koje posjedujemo ostati tu gde jesmo, u blatu. Nažalost, veoma retko nam se događaju lepe stvari i onda kad pomislimo da će se dogoditi nešto lepo, ponovo se dogodi nešto što je čak i daleko od ružnog, nego poprima i obrise osnovnog nevaspitanja, jer sve ovo što se dogodilo kazuje sada da je teško naći pravo rešenje. Imamo samo dve mogućnosti po meni, ili da uopšte ne idemo u Evropu, jer očigledno ne znamo da se ponašamo evropski, a s druge strane da prihvatimo odluku publike, što je možda i najmerodavnije. Odnosno, ako se ne prihvati da publika bude ta koja će delegirati našu pesmu, da uopšte i ne idemo dalje, obrukat ćemo se ponovo, ali ćemo valjda konačno nešto ishvatiti, da ne možemo više tako da se ponašamo i da treba da gledamo zajednički, a ne pojedinačni interes ili interes određenih grupa. Ko će otići u Atinu na Eurosong kao predstavnik Srbije i Crne Gore, još uvek se ne zna, ali je sigurno da je sinoćni skandal drugi događaj o kome iz Beograda izveštavaju svi svetski mediji. Sport, nastup naših tenisera na turniru u Indian Wellsu, još jedan derbi španskog fudbalskog prvenstva, kao i nova sezona Formule 1, sportski su teme dana. O svemu opširnije koleginica Milica Babić. Jedna pobjeda, jedan poraz i jedan prekid učinak je naših tenisera na ATP turniru u Indian Wellsu. Janko Tipsarević plasirao se u drugo kolo pobjedom nad Amerikancem Samom Badburgom sa 2:0 po setovima 6-4, 7-6. Naredni protivnik Tipsarevića bit će najbolji hrvatski teniser i šesti nosilac u Indian Wellsu Ivan Ljubičić. Novak Đoković je poražen u prvom kolu ATP turnira koji se igra za nagradni fond od $2.7 miliona. Njega je za 92 minuta savladao Francuz Julien Beneteau sa 2:0 po setovima 6-3, 6-4. Najbolje rangirani srpski teniser Boris Pašanski po drugi put je bio primoran da prekine meč sa Rainerom Šutlerom. Pri vodstvu Nemca od 6-5 u prvom setu meč je prekinut zbog kiše. Odbojkaši Vojvodine poraženi su u meču za treće mesto na finalnom turniru Top Team skupa u Španiji. Novosadska ekipa izgubila je od grčkog Panathinaikosa sa 3-1 po setovima 25-16, 25-27, 26-24 i 25-21. Titulu je osvojila ekipa Kopris Pjećence za koje igra Nikola Grbić. Nakon plasmana u Ligu šampiona, fudbaleri Barcelone okreću se domaćem šampionatu. Lider Primera večeras gostuje u Pamploni ekipu Osasune. Taj meč od 21 čas pogledajte na BK televiziji. Benfica za nas još uvek ne postoji, već samo protivnici u Primeri, rekao je trener Barcelone Frank Rijkaard pred meč sa Osasunom. Holandski stručnjak je istakao da pre četvrtfinalnih mečeva Ligi šampiona želi da njegov tim osigura novu drugu zastupnu titulu šampiona Španije i da zbog toga za sada razmišlja o domaćem prvenstvu. Večerašnji susret sa Osasunom prvi je korak ka tom cilju. Umjesto povređenog Lea Messija koji će odsustvovati sa terena mjesec dana, igraće najvjerovatniji Henrik Larsson koji je u usponu forme,
dok će u napadu biti Samuel Eto, kome nedostaju još dva gola do 100. pogotka u španskom prvenstvu. Ipak, do pobede na stadionu Reina de Navara, Barcelona neće tako lako stići. Četvrtoplasirani tim na tabeli poražen je u posljednja dva kola od Celte, odnosno Deportiva, ali motiv za utakmicu sa Barcelonom nikada ne nedostaje. U prvom delu sezone katalonski tim je slavio na Nou Campu sa 3:0. Napadač Osasune i kapitan reprezentacije Srbije i Crne Gore Savo Milošević izjavio je da ovog puta neće biti tako lako. Moramo da igramo svoju igru, da budemo samouvereni i da napadamo. Jedino tako možemo da sačuvamo četvrtu poziciju, istakao je Milošević. Meč na stadionu Reina de Navara počinje u 21 čas, a direktan prenos možete pratiti na BK televiziji. Počela je nova sezona Formule 1. U prvoj ovosezonskoj trci za veliku nagradu Bahreina triumfovao je aktualni šampion Španac Fernando Alonso. Vozač Renaulta stigao je na cilj ispred Nemca Mihaela Schumachera iz Ferrarija, dok je treći bio Kimi Raikkonen, vozač McLaren Mercedesa, koji je trku počeo sa posljednje 22. pozicije. Toliko o sportu. Zvezdana. Hvala Milica, zbog velikih snežnih padavina i niske temperature u Škotskoj je više hiljada ljudi zavejano na putevima. Glavne saobraćajnice koje povezuju Englesku i Škotsku su potpuno blokirane. Ni na Žabljaku se ne smiruje nevreme, a visina snega je 143 cm. Sneg uskoro i u svim delovima Srbije i Crne Gore. Opširnije je Boban Spasojević. Upravo tako, Zvezdana, kiša koja pada tokom čitavog dana u većem delu zemlje samo je uvod u sneg koji se očekuje sutra, a doći će i do formiranja snežnog pokrivača. U ostatku Evrope bez padavina, bar u većem delu, međutim jaki vetrovi sa udarima do 80 km na čas duvaće u panonskoj nizi, u severnom Jadranu i u centralnom i istočnom Sredozemlju. Temperaturne razlike tokom dana širom Evrope biće i do 30 stepenja, ali su očekivane temperature u većim evropskim gradovima. U našem regionu sneg u zapadnim i centralnim oblastima, a kiša se očekuje na istoku i jugu poluostrva. Maksimalne temperature biće niske, dakle ledeni dan u većem delu poluostrva sa temperaturom ispod nule, a najtoplije do 14 stepeni biće na istoku. U našoj zemlji, dakle, oblačno sa neprekidnim snežnim padavinama doći će i do formiranja snežnog pokrivača u većini krajeva, osim u Južnom Banatu i Timočkoj krajini, gde će padati kiša. Najveća količina snega očekuje se u zapadnoj i centralnoj Srbiji. Duvaće povremeno jak severozapadni vetar. Jutarnje temperature od minus 7 do 0, a dnevne od minus 4 do 1 stepen i oko 4 stepena u Timočkoj krajini. Sneg u Beogradu, temperatura od minus 2 do minus 1 stepen. Sneg se očekuje i u utorak, od srede oblačno i malo toplije i bez padavina. Slično vreme meteorolozi najavljuju i za Beograd uz blagi porast temperature u petak oko 5 stepeni. A prema poslednjim merenjima, temperatura u Beogradu je 4 stepena, relativna vlažnost vazduha 89%, vazdušni pritisak 991 milibar i duva severoistočni vetar brzinom od 4 do 8 metara u sekundi. Pada kiša. Na kraju Telefakta, evo kako smo mi videli ovaj 12. mart. U Hagu još traje obdukcija tela Slobodana Miloševića. Pokušavaju da me otruju lekom za lepru, tvrdio Milošević dan pred smrt u pismu ruskom rukovodstvu, koje je pokazao advokat Omanović. Carlo Del Ponte ne osjeća krivicu zbog smrti Miloševića i tvrdi da je u pritvoru imao svu potrebnu negu. Tužilaštvo čeka da u tribunal stignu Mladić i Karadžić. Srbija obeležava 3 godine od ubistva premijera Zorana Đinđića. Čistka u policiji, Jočić najavio penzionisanje više visokih funkcionera MUP-a. Da li će pesma biti uvod u razlaz zbog glasanja crnogorskog žirija i burnog reagovanja publike u centru Sava, učešće na Eurosongu pod znakom pitanja? Gledali ste Telefakt, ja sam Zvezdana Jovanović i želim vam prijatno veče uz BK televiziju.